Tribina pod nazivom Košare, bitka koja traje, održana je u četvrtak u velikoj sali gradske kuće u Somboru. Na tribini su govorile vojne starešine i vojnici, akteri bitke na Košarama, koja je počela 9. aprila, a završena 10. juna 1990. godine između Vojske Jugoslavije i Oslobodilačke vojske Kosova. 4 dana kasnije pripadnici Vojske Jugoslavije povukli su se sa teritorije Kosova i Metohije. Tokom 2 mjeseca poginulo je 108 mladih boraca. Između ostalih na tribini su govorili komandanti odbrane na Košarama, general Dragan Živanović, pukovnici Duško Šljivančanin i Vidoje Kovačević, kao i zastavnik prve klase Saša Radojević, komandant karaule Košare. Zatim vojnici herojske 125. motorizovane brigade Vojislav Vukašinović, Nemanja Borota i drugi. Dragan Živanović, general u penziji, inače ratni komandant 125. motorizane brigade, u čijoj se zoni dešavala bitka na Košarama. Kad kažemo bitka na Košarama, odnosi se na front širine oko 15 km, dubine oko također 15 km, gdje su se vodile ogorčene borbe prsa u prsa od aprila mjeseca pa do kraja bombardovanja 1999. godine. Mi danas smo došli ovdje da putem tribine i putem razgovora sa ljudima koji žele to da čuju saopštimo kako je to bilo i da ta bitka i dalje traje. Zašto ta bitka i dalje traje? Zato što želimo da prenesemo to mladima, da mladi shvate da treba braniti ovu zemlju bez obzira ko je na vlasti i kakvog je uređenja, znači da se ima taj patriotski osjećaj, da se poštuju te tradicije i apelujemo da se uvede ponovo služenje vojnog roka, jer su vojnici na redovnom služenju vojnog roka podneli glavni teret tokom NATO agresije i ne samo NATO agresije, nego i tokom 1998. godine i 9. godine u toj borbi protiv tih kontrarevolucionih snaga, šiptarsko-terorističkih snaga. U vrijeme NATO agresije 1998. godine bio sam na dužnosti komandanta 53. graničnog bataljona, bataljona koji je branio državnu granicu u dužini od 68 km desno tromeđa Srbije, Crne Gore i Albanije na planini Bogićević i levo vrh Paštrika sa 13 karaula. Ono što je karakteristično i što bih želeo da vam kaže da su graničari 9. aprila 1999. godine u rejonu karaule Košare primili prvi najteži udar, zaustavili su agresora na državnoj granici i stvorili su uslove za dovođenje svežih snaga za odbranu državne granice. Dakle, ponavljam još jedno, 130 graničara koji su u tom momentu našlo na karauli Košare je 2 dana odolevalo i opet jednom kažem, zaustavili su agresora i stvorili su uslove ostalim snagama da dođu i kasnije su se borbena dejstva odvijala onako o čemu su moji prethodnici sigurno govorili. Ono što sam ovdje i rekao vašem kolegi, kad pitaju ko su bili heroji na karauli, odnosno ko su bili heroji 99. godine, to su sigurno bili i bez ikakve dileme vojnici na usluženju vojnog roka. Pogotovo vojnici generacije mart 98. godine, koji su znači u martu 98. godine došli u vojsku, a tek negde u junu, julu, avgustu 99. godine su otpušteni sa služenja vojnog roka. Bilo ih je koji nijedno nisu otišli kući za godinu i pol dana. Ni posle 20 godina zaista ne mogu da odgonetnem otkud je takva hrabrost, takva samoinicijativa bila i takva borba kod tih mladića. Prosek godina je bio negdje oko 22, 3, 4 godine, toliko je bio prosek godina vojnika na usluženju vojnog roka. Mnogi, nažalost, u rejonu karaule Košare je poginulo 108 vojnika, ali ranije sam rekao, bitka na karaule Košare nije počela 9. aprila 99. godine, ona je doživjela kulminaciju 9. aprila 99. godine. Na toj granici, granica prema Albaniji,
To je najteža i najsurovija granica. Na tom delu naše granice su uvek ginuli naše vojnice graničari od početka, od kako postoji ta granica. O čemu govori imena Karaula, Karaula Boško Žilović, Dejan Radanović, Mitar Vojnović. To su sve imena Karaula koje su dobili po poginulim vojnicima. 1997. godine, znate šta se desilo u Republici Albanije, došlo je do pobune, gdje su opljačkani svi magacini i gdje je negdje oko 600.000 dugih, kratkih cevi prešlo u ruke, kasnije će se ispostaviti terorista. Nekoliko miliona metaka. Sve karaule koje gravitiraju prema prostoru Kosova i Metohije odjednom su postale baze za prebacivanje i ubacivanje naoružanja na prostor Kosova i Metohije. To je gotovo ide Psalji Beriša i to je jednom, da kažemo tako, priznao. To je 97. godine. 98. godine je počela otvorena agresija sa prostora Albanije na prostor Kosova i Metohije. Rekao sam, negdje 98. godine na granici je poginulo, 98. godine je na granici je poginulo 30 pripadnika vojske. Prva žrtva bio je Đula Dorin u rejonu Bogićevice 7. maja 1998. godine. 30. septembar 1998. godine je meni bio najteži dan u životu. Toga dana je sa rajona Karaule Padež, albanske granice, prešla jedna grupa i napravila zasedu gde je bukvalno streljano i sakralo 5 naših graničara. Znate ko je učestvovao u toj akciji? U toj akciji je učestvovao sadašnji ministar odbrane u vladi takozvane Republike Kosova. To je bio period 30. septembar 1998. godine. To je bila jedna najveća provokacija koja se mogla desiti, koja se desila. A to je bio period kad se odlučivalo hoće li nas tada bombardovati ne. I onda se tražio povod da mi otvorimo vatru po teritoriju Albanije, što je bilo legitimno, znate, kad vas napadnu i tako dalje. I tada, zahvaljujući samo mudrosti generala Nazarevića, to nismo uradili, a u stvari to je bio, eto, povod. A ono što je karakteristično, 98. godine, negde oko 130 graničnih incidenata se desilo na našoj granici, koji su imali akt agresije. Znači, kad sa teritorije jedne države, granični incident je ako okrenete pušku prema teritoriji susjedne države. A zamisli kad nekoliko stotina naoruženih ljudi krenu na tu teritoriju. Da se to danas desi, bilo gde u Evropi, da ne pričamo, negde u svetu, automatski bi zasedao Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. A tada, u to vreme, ni jedna međunarodna organizacija se nije tada oglasila. Mi smo sa druge strane gledali međunarodne posmatrače koji su, znači, sve to znali, beležili, izveštavali šta se dešava na našoj teritoriji, a nikada nije se izvestilo šta se dešava i šta se dešava sa teritorije Albanije. Još, evo, par stvari. Jedna nečasna uloga OEBS-a. Pazite, septembar mesec 1998. godine, nakon izvršene protivterorističke operacije koje je izvela vojska Jugoslavije tada i MUP, i u tom momentu, a znači takozvana OVK je bila razbijena, uspostavljena potpuna kontrola na teritoriji Kosova i Metohije. Oni su počeli da vraćaju naoružanje, počeli da se formiraju organi lokalne, da kažemo, vlasti od lokalnih Albanaca. I u tom momentu međunarodna zajednica uviđa da se tim putem neće, znači OVK i ne može, da nije operativno sposobna da ona to sama uradi, i onda, sećate se, tada dolazi do zabrane leta, tada već počinju ultimatum. Jedan je bio da se sve jedinice koje se nalaze na prostoru Kosova i Metohije povuču, ostale su neke simbolične snage i ostali smo mi na državnoj granici. I bilo je negdje oko 20 punktova policije. Tada je narušen celokupan operativni, da kažem tako, raspored Prištinskog korpusa, i tada je faktički sve ono što smo odradili 1998. odjednom pada u vodu, i sada pod otkriljem OEBS-a ponovo se, znači, formira OVK, ponovo se naoružavaju, i to je period kad, znači, funkcija OEBS-a šta je bila? Da
prvo da prikupe obaveštene podatke, jer po onom sporazumu imali su znači pravo da dođu gdje god hoće, da ojačaju, odnosno da ponovo vrate u funkciju Oslobodilačku vojsku Kosova i da stvore uslove za izvođenje agresije kao što je Račak, Povod i tako. E to je bila misija OEPS-a. To sad zaista možemo slobodno da kažemo da je to tako bilo. I to su vrlo teški trenuci bilo, znate. A vaša država je nešto potpisala, ne nešto, i sad da vi, da ne bi kompromitovali svoju državu, a znate neko ko vam dođe u jedinicu da on prikupi obaveštene podatke da radi u Hrvatskoj. Ja sam vašem kolegi rekao da je 1990, odnosno 99. godine Srbija, odnosno Savezna Republika Jugoslavija, bila u mnogo težoj situaciji nego što je bila 1914. godine. Znači, 1999. godine nismo imali ni jednog saveznika. Sve susedne države su ustupile svoj prostor i teritoriju, vazdušni prostor, kopno, more za agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Sve države. Dalje, imali smo najteži scenariju. Imate oružanu pobunu na delu teritorije, a imate spoljnu agresiju. Imate da deo, znači jedna federalna jedinica, sabotira apsolutno sve pripreme za agresiju. Imate ovdje u Srbiji deo raznih nevladinih organizacija koje također, da kažemo tako, vrše opstrukciju priprema za odbranu, i u takvim uslovima je počela agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju marta mjeseca 1999. I na kraju da vam samo kažem da stane. Često čujete reč bombardovanje, intervencije i tako, ne agresije. Jer mi smo imali i kopnenu agresiju. Znači, mi smo imali i kopnenu agresiju. Znači, apsolutno, znači, dejstvovano je na Saveznu Republiku Jugoslavije i iz vazduha, i sa kopna, i sa mora, i sa distance. Znači, imali smo jednu kompletnu agresiju. Bitka koja je traje, znate šta ja često kažem? Ne treba mi međunarodnu zajednicu. Međunarodnu zajednicu mi ne treba da ih ubeđujemo i da njima govorimo, jer oni to neće prihvatiti, o opravdanosti borbe koju smo mi vodili. Ali to trebaju da znaju naša deca, naši, da mi znamo. A da li će neko drugi prihvatiti? Hoće. Pa znate šta, posle koliko godina se jedan turski ambasador izvinuo na Čelekuli, prošlo je mnogo godina, već polako počinje. Znači, to je bitka koju treba da se objasni šta se 1998. 99. godine dešavalo. Šta se dešavalo? Znači, ono što posebno nas, što nam teško pada, da su nas napali saveznici iz dva balkanska i dva svetska rata. To je ono nešto posebno, i znači, bitka koja traje, to je bitka za istinu. U uslovima kada vršimo, kad se vrši falsifikat istorije, kad se vrši revizija istorije, e to je ta bitka koja traje. Mene, bitka bila pre 21. godine, kakva danas osjećanja u tebi? Pa pravo da vam kažem, nikakva. Za 21. godinu i dan danas niko mi otvorio vrata nije, tako da ne znam šta da mislim. Bio si tamo na služenju vojnog roka? Redovnom vojnom. Pa kako je bilo, služeći u specijalnim jedinicama vojne policije, znači na svakom zadatku, ne znam šta da kažem. Stalno bitka, tereni. Stalno, tereni, bitke, zadaci. Kaži mi, ranjen si tamo? Ranjen, na Košarama sam ranjen, 6. maja, pa tad je bio jedan od većih napada, gde sam ja u povlačenju svojih drugara držao, kako da kažem, da se prebacuju, i pogodili su me minobacačkom minom i tu sam završio.